Jedna od tema na sesiji kruga 99, 10 godina neprovođenja presude Evropskog suda za ljudska prava po apelaciji Azre Zornić. Izbori u Hrvatskoj, svetkovina u Bosni i Hercegovini. Izborni dani u Hrvatskoj, utorak i srijeda, neradni dani i u našoj zemlji, tvrdi Dragan Čović. Predsjednički izbori u Rusiji. Vladimir Putin osvojio rekordnih 88% glasova, pokazale izlazne ankete i prvi zvanični rezultati. Poštovani gledaoci, pratite Treći dnevnik. U Starom gradu u Sarajevu došlo je do pucnjave prilikom čega je ranjena jedna osoba. Nezvanično radi se o maloljetniku u dobi od 16 godina. Događaj je prijavljen, a izlaskom na teren policijski službenici potvrdili su navode iz prijave. Osoba koja je zadobila povrede u predjelu potkoljenice prebačena je na KCUS. Policija je još uvijek na terenu, kazala je za federalnu televiziju portparolka MUP-a kantona Sarajevo Mersiha Novalić. Nova poruka Evropske komisije o našoj zemlji pred ključnu sedmicu na našem evropskom putu. Napredak jasan, budućnost u Uniji. Bosna i Hercegovina je poduzela impresivne korake naprijed, a pozitivna dinamika na reformskom putu treba se nastaviti. Njihova je budućnost u našoj Uniji. Nakon konkretnih rezultata BH vlasti, vrijeme je i da Evropska unija pokaže ne samo ekonomski, već i pravni kapacitet i da u Evropsku uniju integriše i Bosnu i Hercegovinu. Osim razloga geopolitičke prirode, brojni su zajednički interesi Unije i naše zemlje. Ovo je poručio Denis Bećirović, koji je preuzeo funkciju predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Geopolitički interes je stabilna i sigurna BiH kao garant stabilnosti cijele regije, istakao je Bećirović. Tehničke izmjene izbornog zakona ponovo na dnevnom redu u državnom parlamentu. Prijedlog zastupnika kluba SDA sutra će razmatrati delegati u Domu naroda. Izmjene predviđaju unapređenje izbornog procesa kroz uvođenje novih tehnologija, a Centralna izborna komisija bila bi nadležna za imenovanje predsjednika biračkih odbora i zamjenika. Inače, riječ je o prijedlogu koji je zastupnički dom ranije usvojio, a Dom naroda vratio u redovnu proceduru. Međutim, ni u ovom obliku izvjesno je neće dobiti podršku delegata SNSD-a i HDZ-a BiH. Tehničke izmjene, ako se BiH političari ne dogovore, nametnuće visoki predstavnik. One ključne, ustavne, mogu još čekati, iako čekaju već najmanje desetljeće. U julu će biti 10 godina od presude po apelaciji Azre Zornić, samo jedne u nizu Evropskog suda za ljudska prava koja se ne provodi. O tome su danas razgovarali na sesiji Kruga 99, a fokus je i na izazovima etnonacionalističke politike koja je uveliko prisutna u BH institucijama i društvu. Svih ovih 10 godina etnonacional šovinisti svojim političkim djelovanjem, bolje rečeno, zloupotrebom svoje političke moći uz svesrdnu pomoć susjeda iz Hrvatske i Srbije koji pretenduju na suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, sprječavaju svaki pokušaj provedbe moje presude. Na predsjedničkim izborima u Rusiji Vladimir Putin osvojio je rekordnih 88% glasova, pokazale su izlazne ankete i preliminarni rezultati, čime je učvrstio svoju vlast, iako su hiljade njegovih protivnika, a pristalica porodice Alekseja Navalnog, organizovale simbolične proteste u podne u blizini biračkih mjesta. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski poručio da nema legitimiteta u ruskoj imitaciji izbora. Rekao je kako misli da Putin želi vladati zauvijek. Za današnje tri utakmice kompletirano je 23. kolo nogometne VVN lige Bosne i Hercegovine. U hercegovačkom duelu Posušje je savladalo Široki Brijeg minimalnim rezultatom. Borac je u Banja Luci očekivano pobjedio Zvijezdu 09 s 3-1. Posljednji susret 23. kola odigrali su Velež i Igman. Pobjeda od 2-0 pripala je Veležu. Pred kraj dnevnika informacije o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano prijepodne. Tokom dana novo naoblačenje koje će usloviti kišu i pljuskove. Glavnina padavina od večernjih sati i tokom noći na utorak. Jutarnja temperatura zraka od 2 do 7, na jugu zemlje do 10, a dnevna od 14 do 19 stepeni. Dnevnik je završen. Cijenimo vaše povjerenje. Želimo vam ugodnu noć.